Nizom prigodnih manifestacija Sremska Mitrovica je obeležila dan grada. Centralna svečanost održana je u sali pozorišta Dobrica Milutinović, na kojoj su dodeljene ovogodišnje novembarske nagrade i plakete istaknutim pojedincima, preduzećima i ustanovama. U svom obraćanju učesnicima proslave gradonačelnica Sremske Mitrovice Svetlana Milovanović je između ostalog naglasila da je Mitrovica danas po svim parametrima uspešna i napredna gradska sredina koja je u minulom periodu uspjela da se izdigne iznad svih problema i poteškoća sa kojima se suočavala i da izraste u grad pred kojim je lepa budućnost. Na tom putu potrebni su pre svega ljudi koji će osmisliti i provesti brojne projekte i sadržaje koji će grad na Savi učiniti još uspješnijim, naglasila je Svetlana Milovanović. Jedan od ovogodišnjih dobitnika je i Dejan Umetić iz Zlaćarka, direktor Istorijskog arhiva Srem, koji je najviše društveno priznanje grada Sremska Mitrovica dobio, kako je to navedeno u obrazloženju, za organizaciju i učešće na brojnim manifestacijama na kojima se govorilo o novijoj istoriji ovog grada i ujedno negovala kultura sećanja. Koristim priliku da se zahvalim predlagačima, što je meni veoma drago. To su moje kolege iz Istorijskog arhiva Srem, kao i moji saradnici iz Subnora mesne zajednice Laćara. Kao što ste mogli da čujete, nagradu sam dobio zbog svog angažovanja, ja mislim izuzetno skromnog, na polju kulture sećanja, inače već dugi niz godina kao aktivista Subnora Republike Srbije učestvujem na mnogim memorijalima i tesno sarađujem sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, kao i sa Pokrajinskim sekretarijatom za socijalnu politiku i ravnopravnost spolova, a samim tim i sa gradom Sremska Mitrovica. Trudio sam se da neke važne datume iz istorije, pogotovo ratničke Srema, postanu više pristupačni širem građanstvu Srbije, ali i okruženja i mogu slobodno reći i inostranstvu. Pored Dejana Umetića, najviša društvena priznanja Sremske Mitrovice dobili su i istaknuti pojedinci protojerej Milorad Golijan, Branislav Blajvaz, Marin Balenović posthumno, dr. Srđan Ninković, Štefica Radovanov i magistar Vladimir Opačić. Dobitnici ovogodišnjih novembarskih plaketa grada su ekipa volontera Crvenog krsta, kompanija Lafarge Srbija, agencija Nintel Hotel i restoran Santa i ekipa u basketu 3x3 u sastavu Anja Bojković, Irina Andrijašević, Nikolina Popović, Teodora Milošević i Dejan Kozeljac, trener ekipe.